Koji je tvoj omiljeni pjevač ili pjevačica na svijetu? Na svijetu? Ne znam. Marija Šerifović jako nisam što Marija možda. Domaća strana. Jeste ovo pravo naslov. Pa je kamion. Elizabeth Grant. Nema lagati, je li to na Evo Gaj? Nije, brate. Elizabeth Ulić Grant. Ne znaš ni tko je. Lana Del Rey, ajme. Lana Del Rey, da. Tiče Sabinac. Omiljeni pjevač ili pjevačica? Nela Karalić, zabranjeno pušenje. Meni Cvijen. Hvala. Hladno pivo. Žena u Sultanu. Hvala vam. Pa ako možda neko strani. Melanie Martinez. Omiljeni pjevač ili pjevačica? Teško pitanje, ima ih previše. Strane, domaće, strane. Ne znam, tipa Rita Ora. Muški, ima ih previše. Pjevač ili pjevačica? Eminem. Mi slušamo ove strane muziku. Calvin Harris. Može, neka vi. Pa... Petar Graf, Oliver Bragović i Neša Gavi. Možeš me domaći pjevača ili pjevačica? Mora biti Sanja domaća. Ako me se zatekla sa ovim pitanjem. Ajde Zdravko Čolić. Da. Zdravko Čolić nakon je rezala, on može uvijek. To je to. Hvala vam puno. Ništa. Pa sad, pjevač, može li naziv benda, dobro, ajmo ovako, Azra. Hvala. I Miladin Šulobić. Hvala ti puno. Prijatno. Pjevačicu ne imamo, šta ću. Ćao. Ćao. Svijet. Šta pričam, pop to? Ne, stvarno. Beyoncé. Sandra Afrika, evo. Zavisi kom trendu, mi nismo s ovih prostora, tako da nismo baš i u tim topovima. Ja sam stari buzer, tako da Eric Clapton, stara kompanija, stara daje, a ovi novi pojma, ja. Nemam pojma sad koji tebi. Ne znam, stvarno. Marija Šerifović, pjevačica. Aha, koji ti reci, mušku? A ne znam, ona nije odavde. Reci, bilo koji. Adil, eto, pjevač. Jel ima još? Nema. Hvala. Najbolje u nama, kao mi. Pa ja volim Youngblooda. Jel može band ili samo? Kendrick Lamar. Baja Malik Nimta. Naša Magija Šerifović. Magija Šerifović. Iskreno, pjevač, a mislite strani ili domaći? Pjevač Shawn Mendes, pjevačica Ariana Grande. Na svijetu? Od stranih ili domaćih? Od stranih Pitbull, definitivno. Boris Novković. Oliver Dragović. Koji vas ste muški? Aj, krijeni krijem bravo. Saša Kovačević. Uradju do Itra, Barfara. Ženska. Aleksandra Radović. Može. Hvala puno. Hvala. Strani ili domaći? Pa ne znam, to se lega. Slažem se sad. Ne mogu se da se omiljeni. Nijednom omiljeni. A najbolji? Najbolji Zdravko Čolić. Hvala. Tanja Savić. Lepa Brena. Maja Biru. Dobre. Može Jovana Tomašević. Vas dvije. Rasta i ti hvala. Maja Biru.
znamo, mi smo baš bendova. Jedan izvođač mu može preći. Pink Floyd. Audio Slave, Chris Cornell. Led Zeppelin.